Mitrović, broj 17 Purić, broj 19 Knežević i 20 Rajčanji. Predivan udarac Vukas. Lep ubačaj. Međutim, malo je niža lopta bila. Ne dolazi do Miloševića. Ostri Milošević je ovde, a to je bio Purić. Opet Lajsavljević. Odbrana Zorića. 100% šansa za goste. Da su malo ukrstili, pomogli taj nabačaj. Evo ga lopta prema Rajčanju, koji može da pruži. Međutim, on to... Dobar šut! Prečka! I 1-0! 1-0! 1-0! 1-0! Rajčan je opalio loptu koja je čudnom putanjom vrata zbog ovog vetra završila i bilo je prvo izgleda da će ići preko gola. Međutim, pošto je jak vetar, spušta se na prečku. Bit će, mislim, direktni udarac od strane Trimanovića. Stefan Trimanović, pored lopte Jakovljević i Anđelković. Čak i Anđelković može biti lako da će šutirati desnom nogom. Verovatno će ići u taj desni ugao golmana Zorića. Najverovatnije, preko živog zida ili pored Vukasa. Šansa za pogodak ili će uposliti neko od sa igrača. Ipak to što sam rekao, prečka, reakcija Miloševića. Dakle, ipak izlazi lopta. Poluvreme, 1-0 za Slogu. Beležimo ju jednu lepu, lepu udarac na go Slogin od strane Anđelkovića. Počelo je drugo poluvreme. Igraju. Milošević, lepa lopta ka Vemiću. Vemić. Dobar centar šut i lepa reakcija Miloševića. I što bi rekli, 1-1. Prosto mi igramo u pređašnjem napadu. Ja, dobra reakcija Erdelja, međutim lopta se odbija i dalje. Šansa za šut. Lepa odbrana Zorića. Lepa reakcija Anđelkovića, prebače preko glave. Opet nesigurna odbrana. Zaman, ovo je Savljević. Dobar napad kompletan od strane Bačke. Prborić. Prečka. Tek sada. Ne znam da li je bila ruka. Prednost Anđelković. Ajde!
Go, go postiže Primanović, čini mi se, kod gostiju. Dobar centar šut, Rajčanija. Do kraja utakmice, pobjeda Bačke u Čonoplji. Nažalost, domaća publika je napustila, treba pozdraviti svakako pobednika. Bez obzira ko je osvojio ovaj pehar. Čestitke Bačkoj.